U sali Skupštine opštine Šid završena je javna debata o budžetu opštine Šid za 2019. godinu, a koju je otvorio predsjednik opštine Šid Predrag Vuković. Javna rasprava je trajala tokom proteklih 20 dana, a svi zainteresovani dostavili su u pisanoj formi svoje predloge, sugestije i primjedbe na planiranu projekciju budžeta. Po završetku javne rasprave održana je sednica opštinskog veća i konferencija za novinare, na kojoj je saopšteno da je ukupno projektovan budžet opštine Šid dostigao iznos od 1.488.827.000 dinara. Završena je rasprava sa 12.12.2018. godine u vezi nacrta odluke o budžetu opštine Šid. Danas je bila debata, u nacrt odluke ušle su neke od izmena i u predlogu pred opštinskim većem našao se celokupan iznos predloženih izmena, tako da je usvojen predlog koji ide dalje u skupštinsku proceduru, i pretpostavljam da će biti usvojen. Budžet predstavlja razvojni budžet u smislu da je ove godine izvojen plan kapitalnih investicija projektovan na ove naredne tri godine u smislu svih projekata koji će se realizovati ili započeti u 2019. godini, a naravno ili završiti ako su započeti u ranijim godinama. U pitanju je iznos od 1.489.000 dinara po svim izvorima finansiranja. Opština Šid se opredelila da budžet bude razvojni uz poseban plan kapitalnih ulaganja, a jedno od tih biće i otvaranje putnog pravca jame na Račinovci uz otvaranje malograničnog prelaza. Opština Šid je imala razgovore sa predstavnicima Hrvatske, sa predstavnicima opštine Račinovci, to jest Drenovci, opština Drenovci, pod koje upada i naseljeno mesto Račinovci. Sa hrvatske strane je već urađen asfaltni put do granice i zajednički smo podnijeli inicijativu prema Vladi Republike Srbije da i sa srpske strane uradimo isto tako, asfaltiramo put i napravimo jedan malogranični prelaz gdje bi jednostavno meštani Jamene mogli da brže ostvaruju komunikaciju prema Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj, ne bi jednostavno bili slepo crevo u kakvom se sada trenutno nalazi. Opštinsko veće je donelo i odluku da vršilac dužnosti direktora turističke organizacije Šid bude Zorica Grahovac, a nakon prihvaćene ostavke koju je podnela Kristina Radosavljević, dosadašnji direktor. Dosadašnji direktor je podneo ostavku, naravno ostavci se ne komentariše. Mi smo danas imenovali novog VD direktora koji će da traje najduže godinu dana, posle godinu dana, možda i prije ćemo imenovati ili pronaći pravog direktora. Trenutna situacija takva kakva jeste, ali mislim mi smo već uradili taj deo posla koji se nas tiče, tako da imamo novog VD direktora turističke organizacije. Zorica Grahovac, koja je zaposlena u turističkoj organizaciji koja tu već radi, trenutno će ona preuzeti rukovodstvo te organizacije. Članovi veća prihvatili su izveštaj o realizaciji opštinskog budžeta u 9 mjeseci ove godine, koji je bio u iznosu od 684 miliona dinara ili procentualno 57,34%, uz ocjenu da je uravnotežen odnos prihoda i rashoda budžeta opštine Šid.